Još uvijek nema novih informacija, poštovani gledaoci, vezanih za pronalazak tijela ubijene Danke Ilić. Pratimo to do kraja Bosanskog vjesnika. Naravno, sve informacije možete pronaći na našem portalu face.ba. Idemo brzo u Cazin. Maki, 26 minuta traje Bosanski vjesnik. Minutu smo odvojili za tebe. Ja ti počinjem štopati vrijeme. Pozdrav svima iz Cazina. Face televizija se odomaćila u Cazinu prateći žensku rukometnu reprezentaciju Bosne i Hercegovine i večeras gledamo posljednju domaću utakmicu naših zmajica protiv favorizovanih Rumunki koje su obezbedile odlazak na evropsko prvenstvo. Nažalost, nakon dva poraza od Grčke, naša reprezentacija više nema šansi za odlazak na euro. Interesantno, Grkinje imaju, ali šta je tu je, već smo govorili u prethodnim utakmicama i javljanjima da moramo da podržimo našu žensku rukometnu reprezentaciju. Ili ovo je jedan apsolutno nov početak. Rumunija i Hrvatska su neka druga kategorija, tako da je na devojkama da večera steknu još iskustva i da pokušaju da se Rumunkama suprotstave koliko mogu, a i Rumunke su došle u kombinovanom sastavu sa samo 4 igračice iz prve utakmice. Selektor Radi Bašić je također imao određeni problema oko sastava tima. Dosta devojaka iz raznoraznih razloga nije na spisku, maltene 10 igračica, ali onih 15 koji su prijavljene večeras sigurno će dati sve od sebe. Idemo da opet podržimo naše devojke i večeras i u nedelju protiv Hrvatske. Na Fejsu od 20 sati Bosna i Hercegovina, Rumunija, kvalifikacije za euro. Bio si brz, Maki, probio si par sekundi, ali zbog tog Ljiljana ćemo ti sve halaliti. Čuli ste Makija, 20 sati, 19.50, uključenje uživo u Cazin. Sedmi u nedjelju, utakmica u 18 sati protiv Hrvatske. Šta reći na kraju, poštovani gledalci? Teška vremena ispred nas, teža vremena živimo, a ona najteža dolazi. Doviđenja. Zmajice zatvaraju kvalifikacije. Hajde da im budemo podrška. Hajde da navijamo za žensku rukometnu reprezentaciju. Šesto kolo kvalifikacija za evropsko prvenstvo. Hrvatska BiH, 7. april od 18 sati. Bravo, odlično! Ovo je bio jedan pravi potez. Lončar. Bravo, Lana! Bravo, bravo, Lana! Prvi pogodak za Lanu Lončar. Odlično! Bravo, Helena! Bravo! Bravo, bravo, Helena! Za buduće pobjede, za ženski rukomet, podrži Zmajice, gledaj Face, navijaj za BiH.